zaštitu plovila od kiše, prašine i sunca, odnosno kada plovilo nije duže u upotrebi, koriste se razne vrste tendi, a često i najrazličitije vrste pokrivala. Izrađene su od materijala koji ne mogu izdržati vremenske prilike i neprilike koje vladaju tijekom zime. Vrlo brzo budu uništene pod udarima jakog vjetra, padalina i osobito niskih temperatura. Sea Cover, tende grčke tvrtke Lalizas, izrađene su od izuzetno čvrstog najlona 3D, presučenog poliamidom, kako bi bile maksimalno otporne na vodu i vremenske utjecaje. Tende Sea Cover se nude u veličinama od 1 do 7, odnosno za plovila dužine od 2,4 do 7,1 metra. Svi modeli imaju u rubu elastični konop zbog boljeg prijanjanja, kao i aluminijske prstenove koji se ne mogu rastegnuti zbog posebne zaštite. Ove tende nude se u srebrnoj boji s izuzetkom tende veličine 7, koja je plava i napravljena je od još čvršćeg 600D najlona. Tende Sea Cover mogu se koristiti za profesionalna ribarska ili rekreacijska plovila, gumenjake te motornjake sa ili bez kokpita i ograde.